Gradili smo, gradimo i gradit ćemo Zvornik, poručio je s tribine u ovom gradu kandidat SNSD-a za gradonačelnika Zvornika Zoran Stevanović. U prethodnih 10 godina učinili smo mnogo. Zvornik je bio najveće gradilište u Srpskoj i dobio status grada, status koji je potvrda našeg razvojnog opredjeljenja, a razvojni put ćemo nastaviti i u budućnosti, ističe Stevanović. Treba 5-600 parking mjesta koje moramo napraviti u narednih 2 godine najviše. Još rada u zdravstvenom sektoru, treba nam jeftinije grijanje. Imamo pripremljene 3 projekta, praktično jedan od njih će vrlo brzo zaživjeti. Nastavit ćemo da ovdje stvaramo ambijent i bolje uslove za život na želju i zadovoljstvo svih naših sugrađana. Stevanović je naglasio da očekuje veliku podršku Zvorničana i ubjedljivu pobjedu u izbornoj trci za prvog čovjeka grada, a podršku njegovoj kandidaturi dali su koalicioni partneri, Socijalistička partija i DNS.